Ukupan obim spoljnotrgovinske razmene privrede Srednjebanatskog regiona sa Rusijom u prvom polugodištu 2014. godine bio je nešto veći od 4 miliona evra, od čega je izvoz iznosio 2,6 miliona evra, objavila je Privredna komora Zrenjanina. Predstavnik Privredne komore Zrenjanina Momčilo Nikolčić izjavio je da je u prošloj godini izvoz u Rusiju iz tog regiona iznosio 4,7 miliona evra, što prema njegovim rečima otvara mogućnost da se u ovoj godini taj iznos značajnije poveća. Privreda Srednjebanatskog regiona, istakao je on, mahom je izvozila poljoprivrednu mehanizaciju, sanitarije za kupatila, donje rublje, obuću i jabuke u vrlo skromnim količinama, a potencijali privrede Srednjebanatskog regiona za izvoz proizvoda u Rusku federaciju znatno nadmašuju dosadašnji ostvareni nivo. U Zrenjaninskoj komori smatraju da pored voća, prehrambena industrija u regionu, uljare, mlekara i pogoni klaničnih kompanija u velikoj meri imaju potencijal za nastup na ruskom tržištu, uz savladavanje svih administrativnih barijera koje sada opterećuju izvoz roba u Rusku federaciju.